Poštovani gledalci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Srbija nastavlja sa reformama zbog svojih građana i svoje budućnosti, rekao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić u Ženevi, gde je učestvovao na strateškom dijalogu o Zapadnom Balkanu u organizaciji Svetskog ekonomskog foruma. Istakao je da se od predstavnika Svetskih centara političke moći nije mogao dobiti odgovor na pitanje kakva je budućnost našeg regiona. A ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio danas nakon sastanka sa Tomasom Zarzeckim, direktorom posebnog odeljenja State Departmenta Sjedinjenih američkih država za sprovođenje sankcija, da neće biti nikakvih američkih sankcija Srbiji. On je novinarima rekao da je Zarzecki zadovoljan onim što je čuo u Beogradu, odnosno političkom porukom najvišeg državnog vrha Srbije da želi otvorene odnose i da nema šta da krije. Na istočnom kraku koridora 10 sutra se za saobraćaj otvara deonica od Proseka do Crvene reke duga 22,5 km, čime se zaokružuje izgradnja čitavog istočnog kraka od Dimitrovgrada do Niša dužine 86 km i 800 metara. Od sutra pa do 1. decembra vožnja autoputem istočnog kraka koridora 10 biće besplatna. Danas je u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi ekonomsko-trgovinska škola Vuk Karadžić svečanom priredbom obeležila svoj dan, koji je ujedno i dan prosvetnih radnika. U pozorišnoj sali okupili su se đaci, profesori i prijatelji škole, koja od 1956. godine školuje kadrove ekonomske struke. Na početku su dodeljene zahvalnice svima koji su u proteklom periodu pomogli rad škole, od predstavnika opštine Stara Pazova, pokrajinskog sekretarijata, privredne komore, javnih preduzeća i ustanova, pa do partnerskih škola i medija. U prigodnom programu đaci su sa profesorima pripremili kratku dramski prikaz u zbornici, pročitani su nagrađeni literalni radovi učenika, školski hor je uz orkestar pripremio nekoliko izvedbi. Ekonomska trgovinska škola Vuk Karadžić školuje đake u pet obrazovnih profila: poslovni administrator, ekonomski tehničar, pravno-poslovni tehničar, finansijski administrator i trgovac. Škola je nakon više decenija renovirala svoje prostorije, primenjuju se savremene metode i učenja, a poslednjih godina je u programu sve popularnije dualno obrazovanje. Staropazovačko javno-komunalno preduzeće Čistoća nastavlja sa jesenjom akcijom odnošenja kabastog otpada na teritoriji Staropazovačke opštine. U subotu 9. novembra radnici Čistoće će odnositi kabasti otpad iz Stare Pazove i Golubinaca, zatim će 16. novembra akcija biti sprovedena u Podunavlju. Iz nadležnog preduzeća podsećaju da se pod kabastim otpadom podrazumeva stari nameštaj, mali i veliki uređaj, madraci, peći, bicikli, kovčezi i sl. Mole se građani da ne iznose šut i građevinski otpad. Zbog državnog praznika Dana primirja u ponedeljak 11. novembra u ambulantama opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi i u Starim Banovcima organizovano će biti dežurstvo u vremenu od 8 do 14 časova. Na odeljenju pedijatrije u Staroj Pazovi lekari će dežurati takođe od 8 do 14 sati. Apoteke Doma zdravlja pratit će rad službi opšte medicine, dok će služba za hitnu medicinsku pomoć raditi sa pojačanim ekipama za vreme praznika. I saobraćajnog preduzeća Lasta podsećaju građane da će u ponedeljak na snazi biti raspored polaska autobusa po nedeljnom redu vožnje. U javnom komunalnom preduzeću Čistoća Stara Pazova u ponedeljak 11. novembra zbog državnog praznika neće se odnositi smeće po ustaljenom rasporedu za taj dan. Radnici Čistoće prazniće samo podzemne kontejnere. Narodna biblioteka Dositej Obradović obaveštava čitaoce da u ponedeljak 11. novembra neće raditi zbog državnog praznika. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove sinoć su u Beogradu ostvarile ubedljivu pobedu rezultatom 3-0 protiv odbojkašica Vizure. To je šesta uzastopna pobeda Staropazovčanki, koje su trenutno prve na tabeli Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Odbojkaši Jedinstva će sutra u Staroj Pazovi od 19 sati ugostiti ekipu Spartaka i Subotice. U vikendu koji je pred nama igraju se i fudbalske utakmice u kojima učestvuju klubovi sa teritorije Staropazovačke opštine. Omladina će ove subote igrati u Rumi protiv ekipe 1. maja, dok će Dunav u nedelju u Vršcu igrati protiv ekipe OFK Vršca. U 13. kolu Vojvođanske lige grupa Jug, Sremac iz Vojke će u subotu igrati u Beočinu protiv ekipe Cementa, dok će Radnički u Novoj Pazovi dočekati ekipu Sloge iz Temerina. U Staroj Pazovi će u nedelju Jedinstvo igrati sa Hajdukom iz Divoša. Podunavac će u Belegišu gostiti Borac i Šajkaša, dok će Jadran iz Golubinaca igrati protiv Slobode u Donjem Tovarniku. Sve utakmice počinju u 13 časova.
Prelazimo na vreme. Vreme sutra toplo, pre podne suvo sa sunčanim intervalima, a posle podne novo na oblačenje sa kišom. Narednih dana delimično oblačno sa temperaturom do 18 stepeni. Poštovani gledalci, bilo je to sve za ovo izdanje Vesti. Ostanite uz naš program.